Medija centar stadiona Rajko Mitić. Pa normalno da su očekivanja da pobjedimo i da nastavimo u pobjedničkom ritmu koji smo imali i u prvom dijelu sezone. Novi Pazar je ekipa koja je u vrlo nezavidnom položaju i sigurno da će dati sve o sebe da napravi iznenađenje ovdje, ali ja se nadam da smo spremni fizički i psihički da produžimo ovaj šampionat i da stignemo na cilj, a to je prvo mjesto i pobjeda u Kupu Srbije. Svi su živi, zdravi, registrovani i samo ova dvojica za koje ste vi rekli, znači Mjedić ima 4 žuta kartona iz Spartaka, Ristić je nažalost povrijeđen i to je to. Pa sigurno svaka promjena trenera donosi nešto novo i u suštini prvo kolo je uvijek kolo u kojem može da se dešavaju razne iznenađenja, ali potrudit ćemo se da se to ne desi. Pa znači će, ako pobjedimo, onda će da nam znači. Ne daj Bože da se to ne desi, onda nam ne bi značilo ništa. Pa sigurno da će početi tim koji ste vidjeli u pretposlednjoj utakmici sa Zirkom. Pa ne znam, ako bude na klupi, može se očekivati, ako ne bude. To je fudbal, to je život, mislim. Ima emocija, ali čovjek mora da gradi ono što je najprofesionalnije. Pa neće biti na klupi, zato što ima drugih igrača koji moraju da budu. Objektivno to na klupi mora uvijek da bude jedan centar half, jedan back, neki vezni pa špicevi, to se nakupi i nema mjesta, mala je klupa. O desnom beku? Pa ovako mislim da dosta dobro izgleda na prvi pogled, ali sačekat ćemo da dobro vidimo. Nimalo. Šalim se, normalno da bit će osutan, ali iduće nedelje će doći, tako da sve će biti u redu. Pa znate, Zvezda je takav klub da može svašta da se očekuje, tako da može da se desi da dođe još jedan igrač. Pa ne znam, vidjet ćemo možda... U Savjezu se sad rodila ideja da bude prvenstvo ovih B timova, pa ukoliko se desi da dođe do te realizacije u prvenstvo B timova, onda ne bi imali potrebu to da radimo. A ako ne? Ako ne, onda ćemo probati da igramo s nekim i probat ćemo uvijek da organizujemo utakmicu za ove koje ne igraju. Novi Pazar. Doviđenja. Hvala.